Kada dijete slaže i mama njegova zna da je slagao, a ona ga tjera da se zaklete, da ga Allah ubije na licu mjesta ako laže. Meni se koža zaledila kada sam to čuo. Molim vas da mi odgovorite da li je to dova upućena od majke, dijete ima 12 godina. Problem je što određeni roditelji su nesvjesno neprijatelji svoje djece. I odgaja ga u tom duhu da i ono bude neprijatelj svog djeteta. Dijete nije čovjek. Samo da ne padne. Dijete nije ti. Dijete u 12 godina, koliko je 12 godina, bez obzira, dijete to je još uvijek, znači, djetinjasto razmišljanje. Ponekad danas djeca sa 22 razmišlja djetinjasto. Tako. Za 28 do podne igrica igra, bolno. On ima avionima, puca i... Ima tri, spominješ mu ženi, bude crkljeno smije. Pa tako se djeca danas ponašaju. I ti dođeš 12 godina i kažeš, Allahom se zakuni da te Allahu... Ja Allah, Boga mi, ta majka treba da sa sobom raščisti, ona ima dosta problema. Nije problem u djetetu, problem je u majici. Šta ko, kako si to za svoga djeta tražiti? Dijete nije ti. Dijete je nešto drugo. Svijet djeteta je drugačiji. I od 10, i od 12, i od 14, i od 16 godina, i pubertet, i ne pubertet. Sve to prolazi kroz... Sve to treba razumjeti, shvatiti. Ali ti sve to preskočio i ti njega nekako uvukao u svoju fazu. E da tu je onda bude... Od 3 godine, ako se vrti od 4 godine, pored tebe klanja od 4 godine, odmah je tako. Neispravno. Allah te Allah, salli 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 All